Dobrodošli na podcast Muzikološke priče. U prethodnoj epizodi bavili smo se stvaralaštvom Stanislava Biničkog, a u ovoj epizodi pričat ćemo o stvaralaštvu Petra Krstića i Milenka Paunovića, koji su takođe pripadali generaciji kompozitora Beogradske škole, kako je definisala muzikolog Stana Đurić-Klajn. Petar Krstić je rođen u Beogradu 1877. godine. Podučavanje iz muzičkih predmeta dobija od Josifa Slobode i Stevana Stojanovića Mokranjca, a diplomirao je kompoziciju na Bečkom konzervatorijumu kod Roberta Fuksa. Apsolvirao je i studije muzikologije na Filozofskom fakultetu pod mentorstvom Gvida Adlera. Godine 1903. postao je kapelnik u Narodnom pozorištu u Beogradu, bio je nastavnik u Prvoj muškoj gimnaziji, Srpskoj muzičkoj školi i Muzičkoj školi Stanković, u čijem osnivanju je učestvovao. Bio je direktor obe muzičke škole, Srpske muzičke škole od 1914. do 1921. godine, a Muzičke škole Stanković od 1921. do 1924. Komponovao je opere Zulumčar i Ženidba Janković Stojana, scensku muziku od koje se izdvajaju dela Koštana, Dorćolska posla, Snežana i 7 patuljaka, orkestarska dela, neka od njih su Patetična uvertira, Svečana uvertira, Skerco, solo pesme, horska dela, od kojih je 40 horova a kapela, klavirska dela, obrađivao je i narodne melodije, izdanja za glas i mali orkestar. Brojne su ostvarenja u kojima je proširio izražajne osobine muzičkog jezika. Njegov muzički izraz je sugestivan jer verno tumači tekst i psihološki ga nijansira. Stil pripada romantizmu sa elementima istočnjačke orijentacije. Opera Zulumčar iz 1927. godine je u 3 čina i komponovana je prema istoimenoj drami Svetozara Ćorovića, lirski siže iz bosanskog muslimanskog života sa pesmama iz gradskog folklora. Bila je izuzetno popularna i imala je preko 40 repriza. Za ljubav lepe mine bore se Hafer Aga i Selim Beg. Ona voli Selima, ali uživa u tome što je se obojica udvaraju. Sa drugaricama se kladi da će lukavstvom obojicu razoružati. To je uspeva, ali naljuti Selima koji obeća da joj nikada više neće doći. Njena ljubav prema Selimu je sve veća i razočara se kada je Hafer pita da pođe za njega. Uvređeni Selim sve sluša, ali mu ponos ne dozvoljava da prekrši reč i prepušta Eminu Haferu. U ovoj operi glasovne linije su tretirane recitativno-ariozno, jer je Krstić želeo da se približi muzičkoj drami, ali ipak orkestarsko tkivo nije dovoljno simfonijski razvijeno. Pesma Nimfa je pisana na tekst Alekse Šantića i često se izvodi kao posebna solo pesma. Krstićeva najpopularnija orkestarska kompozicija je Skerco, i to je jedna od kompozicija koje nemaju prizvuk folklora i imaju klasičan dramsko-lirski kontrast. Ovaj kompozitor bio je značajan za razvoj srpskog muzičkog života, bio je šef muzičkog odseka Radio Beograda, ali i šef odseka za umetnost i književnost u Ministarstvu prosvete. Autor je rečnika muzičkih termina i bio je urednik muzičkog glasnika u kom je objavljivao muzičke kritike. Redovno je pratio muzička dešavanja, a tekstovi su objavljivani i u dnevnom listu Pravda. Na taj način je šira javnost bila upoznata sa događajima iz sfere klasične muzike. Petar Krstić je preminuo 1957. godine u Beogradu. Milenko Paunović je rođen 1889. godine u Šajkašu u Vojvodini. Studirao je u Pragu godinu dana, a zatim odlazio u Leipzig gdje je diplomirao kompoziciju i dirigovanje 1911. godine. On je takođe, kao što sam već napomenula, pripadao generaciji kompozitora Beogradske škole. Počeo je da radi kao kapelnik u Narodnom pozorištu Novog Sada, a zatim postaje nastavnik učiteljske škole u Jagodini.
Učestvuje u Prvom svetskom ratu kao član orkestra Kraljeve garde, a od 1921. godine radi i kao kapelnik ovog orkestra. Predavao je teoretske predmete u muzičkoj školi Stanković. Veliki broj njegovih dela je izgubljen, a muzikolog Biljana Milanović istražuje njegovo stvaralaštvo. Od sačuvanih dela izdvaja se Jugoslovenska simfonija, 3 muzičke drame, Smrt majke Jugovića, Božanstvena tragedija i Čengić Aga. S obzirom na to da se bavio i književnom delatnošću, sam je pisao tekstove drama. Komponovao je još i uvertiru Hajduk Veljko za gudački orkestar, romansu, svitu, svečani svadbeni marš za simfonijski orkestar, koji je pisan za kraljevo venčanje, klavirska dela, solo pesme, horske kompozicije i crkvenu muziku. Paunović je bio privržen wagnerijanskim idealima i pokušavao je da ostvari sintezu njih i nacionalnog izraza. Božanstvena tragedija, komponovana 1912. godine, vrhunac je Paunovićevog prvog stvaralačkog perioda tokom studija u Lajpcigu. To je psihološka drama u 3 slike u kojoj se kompozitor bavi hrišćanskom temom o vaskrsenju, ali sledi i wagnerijanske ideje o negiranju mogućnosti da se postigne sreća na ovom svetu, koristi i motiv iskupljenja žrtvom. Iako polazi od biblijskih motiva, kompozitor veoma lično interpretira ovu temu. Jugoslovenska simfonija iz 1914. godine je programsko delo inspirisano poemom Đure Jakšića Na Liparu i ima 3 stava: veče, ponoćne vizije i jutro. Delo odiše atmosferom našeg tla, ima citate narodnih pesama, ali i asocira na Brucknerova dela. Motiv sudbine koji se javlja na samom početku kompozicije povezuje sve stavove. Izuzetno talentovan umetnik, melanholik, sa stalnim osjećajem neshvaćenosti i često ophrvan pesimizmom, preminuo je 1924. godine u Beogradu.